Oliveru Lakić je na istom mjestu na kojem je pretučena prije 6 godina sačekao muškarac koji joj je pucao u nogu. Kad je ranjena pala na pločnik, vidjela je da bježe još najmanje 2 muškaraca. Iz Podgoričkog urgentnog centra rečeno je da je Lakić zadobila prostiralnu ranu desne potkoljenice i da je van životne opasnosti. Iz policije navode da su odmah izvršili uviđaj te da se traga za počiniocima. Na mjesto događaja došao je i vrhovni državni tužilac Crne Gore. Želio bih da ukažem da osjećam veliki žal za ovaj događaj, a kao vrhovni državni tužilac da potvrdim da će tužilaštvo u koordinaciji sa policijom učiniti sve da se otkrije učinilac ili učinioci ovog krivičnog djela. Napad je osudio i crnogorski premijer Duško Marković. Sloboda medija i neometan rad novinara temeljno je opredjeljenje vlade. Od nadležnih zahtijevam brzu i efikasnu istragu kojom će biti otkriveni motivi napada, napadači i njihovi eventualni saučesnici i nalogodavci. No sindikat medija Crne Gore napominje da se od najtežeg slučaja napada na novinare, ubistva Duška Jovanovića 2004. godine, matrica nije mnogo promijenila. Nadležni visoki zvaničnici su sinoć požurili da osude napad, ali nadamo se da je i njima konačno jasno da od deklarativnih izjava neće biti koristi ukoliko počinioci ne budu pronađeni i procesuirani. Duga je i sramotna istorija nekažnjivosti napada na novinari u Crnoj Gori i do sada niko ko je bio nadležan za njihovo rješavanje nije snosio odgovornost zbog neobavljenog ili loše obavljenog posla. Glavni urednik Vijesti napominje da ovo nije prvi napad na Oliveru Lakić. Jednostavno nemam riječi dokle više. Dokad će više ovo da se dešava u ovoj našoj divnoj Crnoj Gori. Nijedan napad na nju nije riješen do sada. Nije riješeno mnoge priče koje je napisala, a koje ukazuju na kriminal, nisu uopšte istražene. Zašto to neko radi? Zašto? Zbog čega? Dokle ćemo mi da strepimo od ovakvih kukavica? Iz kompanije Vijesti smatraju da iza napada na novinarku stoji crnogorska vlast, napominjući da je Milo Đukanović ranije kazao da Vijesti promovišu fašističke ideje. Ne može da se ne primijeti zakonomjernost da gospodar Crne Gore svaki put kad on se obruši na Vijesti, posle toga slijedi obračun sa nama. Policija nikad to ne otkrije i onda se taj ciklus ponavlja. To je postalo zakonomjerno i traje već skoro 2 decenije. Ovo se ovoga puta neće ovako završiti. To je poruka Đukanovića. Može sve da nas pobije, može sve da... Ali neko će za ovo jednog dana odgovarati. Informaciju o napadu na novinarku u Crnoj Gori prenijeli su i brojni svjetski mediji poput Guardiana i Associated Pressa. Američka i ambasada evropskih zemalja u Podgorici također su osudile napad. Tarik Durmišević, Al Jazeera.